1. novembra svi putevi vode u Novi Sad. Poruka je koja se proširila Srbijom nakon komemorativnih šetnji povodom 11 meseci od pada nadstrešnice železničke stanice u Novom Sadu. Pripreme su uveliko u toku. Preko 5000 studenata iz svih krajeva Srbije šetaće do Novog Sada, a studenti Novog Pazara već su krenuli u šetnju od 16 dana za 16 izgubljenih života. Bogdan je pušten u kućni pritvor. Novosadskim aktivistima ukinuta je mera kućnog pritvora, dok studenti 1. novembar planiraju da dočekaju onako kako dolikuje, sa poštovanjem i bez prostora za nasilje. Na režimskim televizijama mogu se čuti najrazličitije teorije zavere koje samo skrnave godišnjicu tragedije. Novim predlogom izmena Krivičnog zakonika gotovo svaki vid protesta na ulici postaje krivično delo. Država se sveti prosvetnim radnicima i radnicima u kulturi. Srednjoškolci ponovo ulaze u blokade. U državi u kojoj se svaki akt protesta smatra terorizmom, jedini put je napred. Vlast je na proteste građana širom Srbije odgovorila neizmernom policijskom brutalnošću. Filozofski fakultet okupirali su dekan Milivoj Alanović i pripadnici žandarmerije. Na mirnu komemoraciju 1. septembra vlast je odgovorila nasiljem. Međutim, Srbija nas je čula. Protest 5. septembra otpočeo je veličanstveno, ali kada se protest premestio ispred Filozofskog fakulteta, vlast je odlučila da svim nasilnim sredstvima proširi svoju okupaciju. Pendreci, pirotehnika, oklopna vozila, CN gas u rukama žandarmerije doveli su do potpune opsade kampusa i ilegalnog upada, zadržavanja i legitimisanja studenata, građana i novinara na rektoratu. Iako je policija 3 dana kasnije napustila Filozofski fakultet, primena sile od strane vlasti nije prestala. Poljoprivrednici privedeni su na protestu 15. septembra, a studentu Bogdanu Jovičiću produžen je pritvor i on kasnije stupa u štrajk glađu. Za Bogdana je organizovano više protesta u Srbiji, a Evropski sud za ljudska prava prihvatio je da razmatra njegov slučaj. Studentima nije dopušteno da prisustvuju vojnoj paradi, ne dešava se samo okupacija univerziteta. Srbija je okupirana od strane sopstvene vlasti. Dok studenti traže odgovornost, vladajući režim nastavlja da teroriše narod. 12. avgusta u Vrbasu i Bačkoj Palanci pristalice SNS-a su pod zaštitom žandarmerije pirotehnikom gađale mirno okupljene građane. U znak solidarnosti usledili su protesti širom Srbije. Represija nastaje kada uplašeni režim prepozna moć pobede. Vlast je na građanske proteste odgovorila svim raspoloživim nasilnim sredstvima. Na protestu u Novom Sadu dovedena je specijalna vojna jedinica Kobre, a zastavnik Vojske Srbije, Vladimir Brkušanin, pucao je iz pištolja. Goloruki građani bili su meta prebijanja, teških povreda, nelegalnih legitimacija i hapšenja, a u slučaju studentkinje Nikoline, pretnji silovanjem od strane komandanta Marka Krička. Studenti su zadržani u Novom Sadu kao taoci, naterani da kleče okrenuti leđima ka policiji. Na jednom od protesta pretučen je maloletnik iz Valjeva, izazivajući još jači otpor građana. Većina uhapšenih građana kasnije je pušteno da se brane sa slobode. Narativ vlasti ostaje nepromenjen i jednostavan. Teroristi su svi oni koji se režimu protiv. Nakon protesta Vidimo se na Vidovdan usledila je faza građanske neposlušnosti. U novoj fazi borbe poruka ostaje ista. Svi u blokade. Blokade raskrsnica postaju svakodnevnica. Srbija ulazi u totalnu blokadu. Nasilje jedino žele oni koji pokušavaju da zaustave promene. Dok se vlast fokusira na brutalnu represiju i kršenje autonomije univerziteta, Srbija gori. Požari širom Srbije ostali su bez adekvatne reakcije nadležnih organa. Vlast doprinosi uništenju Srbije uništavanjem njenog kulturnog nasleđa, među kojim i Beogradski sajam, a oni koji su se tome protivili trpeli su legitimisanja i privođenja. Novac kojim građani Srbije plaćaju račune za struju idu u džepove Alta banke. Nasilje nad studentima za vlast predstavlja herojski čin. Pomilovani su nasilnici SNS-a koji su napali studentkinju Novosadskog univerziteta Anu, kao i žena koja je u januaru udarila studentkinju Kristinu kolima. Kristina se obratila na blokadi Gazele u Beogradu. Tražimo istinu, tražimo pravdu, tražimo da ono što mi se dogodilo ne postane presedan za još gore sutra.
Da se nijedna žrtva više ne mora boriti i protiv onih koji bi trebalo da je štiti. 7. mesec borbe za pravdu i odgovornost počeo je protestom u više od 28 gradova širom Srbije pod nazivom Vostani Serbije. Više od 28 gradova Srbije u isto vreme izašlo je na ulice. Studenti su uvek u prvim redovima. Ovaj put, kao kontrolori i posmatrači na lokalnim izborima u Zaječaru i Kosjeriću, gde smo svedočili neviđenoj izbornoj krađi. Sve što živi u Kosjeriću izašlo na izbore da glasa protiv nas, sve što živi. I opet je bilo više onih koji su glasali za nas. Ubrzo krenule su pripreme za protest Vidimo se na Vidovdan. Nakon velikog skupa na Slaviji usledio je ulazak u novu fazu borbe. Vlast nije ispunila studentske zahteve niti ultimatum kojim zahtevamo izmeštanje takozvanog Ćacilenda, građani su dobili zeleno svetlo za građansku neposlušnost. Od režima zeleno svetlo je dobila i policija. Policijska brutalnost rezultirala je i razbijenim glavama i na stotinama uhapšenih za svega nekoliko dana. Među povređenima je i student Fakulteta tehničkih nauka Luka, koji je uhapšen i brutalno pretučen od strane policije, a medicinska pomoć mu nije bila pružena preko 7 sati. Uprkos svemu, zeleno svetlo nastavlja da obasjava Srbiju. Pola godine od zločina, izlazak na ulice i solidarnost sa radnicima obeležili su 1. maj. Vreme je za političku artikulaciju protesta. 5. maja studenti su objavili zahtev za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Ta nadstrešnica u Novom Sadu nije pala sama. Srušili su je nemar, korupcija i sistem u kojem ljudski život ne vredi ništa. Kako se godišnjica tog strašnog dana približava, bol je sve jači, a tišina vlasti sve glasnija. Shvatili smo da problem nije samo jedna nastrešnica, već čitav truli sistem koji nam svima pada na glavu. Zato izbori nisu naš politički hir, već naš jedini izlaz. Verujući da je demokratija jedini način za rešavanje krize ovih razmera, pozivamo građane da podrže listu kojoj će studenti u blokadi svih visokoškolskih ustanova u Srbiji preneti svoje poverenje. Ne zaboravljamo one koji su protivpravno u pritvoru zbog svoje borbe za pravdu. 2 nedelje studenti su blokirali zgradu Novosadskog tužilaštva, rezultirajući puštanjem 6 aktivista u kućni pritvor. Protesti su održani u Beogradu i Novom Sadu sa jednim ciljem – izbori i studentska lista kao jedini put do ispunjenja zahteva. Poruka koja prelazi granice – korupcija ubija. Studenti su iz Novog Sada nakon nedelja vožnje po suncu i kiši kroz desetine gradova Evrope uspešno biciklom stigli do Strazbura i obratili se Evropskom parlamentu. Trčali smo do Brisela, stigli smo do cilja i uručili pismo evropskim zvaničnicima. Naša poruka obilazi svet, ali nismo stali ni u Srbiji. Tokom aprila održani su veliki studentski protesti u Kraljevu, Novom Pazaru, kao i veliki protest srednjoškolaca u Novom Sadu. Za ministra prosvete izabran je Dejan Vuk Stanković, profesor koji sa sobom nosi brojne optužbe o seksualnom uznemiravanju studentkinja. Nacionalne frekvencije svedene su na propagandni alat vladajućeg režima. RTS je blokiran. 2 nedelje rad RTS-a sveden je na minimum, sve do ispunjenja zahteva za raspisivanje konkursa za nove članove REM-a, ili kako bi RTS sam rekao, podsjećaju na mehanizme kontrole i cenzure iz prošlosti, poput novinarske komore nacističke Nemačke. 28. aprila policija na poziv dekana Patrika Drida pokušava da upadne na Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja. Trpeli smo povrede, suzavac, pendreke, ali uprkos svemu odbranili smo DIF i Novosadski univerzitet. Ne postoji količina represije, nasilja i maltretiranja koja može da zaustavi poruku. Ceo narod je na nogama. 1. marta u Nišu ljudi su se okupili zbog zajedničkih vrednosti – pravda, budućnost, solidarnost. Ogroman broj okupljenih građana znao je jedno – nije kraj, zahtevi nisu ispunjeni. Najavljen je protest u Beogradu 15. marta. Cijela Srbija je još jednom ustala na noge. Održan je drugi generalni štrajk 7. marta. U Pionirskom parku nastaje takozvani Ćacilend, kao još jedan nasilni alat režima. Do Beograda su stigli svi,
Studenti, prosvetni radnici, poljoprivrednici, bajkeri, veterani, mladi, stari, neki pešaka, neki biciklima, neki iz velikih gradova, neki iz najmanjih sela. Ceo narod Srbije je bio tu, bez podele, sa jednom željom. Željom za pravdom. A onda... Vlast je tokom 15 minuta tišine iskoristila ilegalno zvučno oružje, ali sve je to bilo uzalud jer smo svi znali da pritisak režima ne označava kraj. Studenti kasnije izlaze sa 5. studentskim zahtevom o istrazi upotrebe zvučnog topa. Ministar Dačić i MUP tvrde da nemamo zvučni top. Hiljade povređenih sačekala je policija u urgentnom centru jer nemamo zvučni top. Predsjednik je, kršeći svaki mogući protokol, posetio povređene u požaru u Makedoniji, isključivo zbog svog ličnog interesa. Studenti kasnije izlaze sa 6. studentskim zahtevom o odgovornosti i zaštiti pacijenata. 21. marta preminuo je Vukašin Crnčević, 16. žrtva pada nadstrešnice. Istog dana održani su komemorativni skupovi u Novom Sadu i Beogradu. Protesti širom Srbije se nastavljaju. Blokiran je Brankov most, održana je komemoracija povodom 26 godina od NATO agresije, kao i protest za zaštitu Generalštaba. Građani se masovno organizuju u zborovima. Ne samo da nije kraj, tek je početak. 1. februara u Novom Sadu, povodom 3 meseca od tragedije, kao i Dana grada, održan je najveći protest u Novom Sadu, prvi drugi na 3 mosta. Kada je otkazan prevoz za Novi Sad, prvi put u istoriji, studenti su organizovali šetnju iz Beograda do Novog Sada. Na najnižim zimskim temperaturama 1. februara realizovana je 24-časovna blokada Mosta Slobode, Mosta Duga i Žeželjevog mosta, kao i prvi prenos uživo studentske redakcije Blokada im. Sledeći veliki protest u Kragujevcu propratile su masovne šetnje kao i biciklističke ture. Studenti su stali u najvećim gradovima i najmanjim selima, šetali po teškim zimskim uslovima, ali na kraju su uvek stigli do svog cilja. Narod je po prvi put svojim očima video ono što ne može da se vidi na nacionalnoj televiziji. Mlade koji se bore za pravdu i budućnost bez korupcije. U Kragujevcu smo se sreli na Sretenje 15. februara, sever i jug, istok i zapad. Većina srednjih škola ušlo je u blokade, a prosvetari u štrajk. Podržali smo naše prosvetare na protestu 25. februara ispred Ministarstva prosvete. 27. februara videli smo se u Novom Pazaru. Studenti odlučnim koracima poručuju: ima nas u celoj Srbiji. Nema nove godine, za staru ste nam još uvek dužni. Novu godinu dočekali smo zajedno na ulicama, a 10. januara organizovana je akcija Dođi na Mostar ako imaš petlju. Talas protesta nastavio se 12. januara ispred Ustavnog suda u Beogradu. Vlast ne zna kako da se suprotstavi pokretu i okreće se nasilju. 16. januara tokom 15 minuta tišine automobil se zaleteo u studentkinju koja je zadobila teške povrede glave. Ovaj čin nasilja nije ostao nezapažen. Ako su zahtevi ispunjeni, kako vlast tvrdi, zašto na mirne proteste odgovara nasiljem? Organizovano je više protesta podrške prosvetnim radnicima, kao i veliki protest ispred RTS-a, jer ne mogu da nas izbegavaju ako smo im ispred vrata. 24. januara sve je stalo. Studenti su pozvali na prvi generalni štrajk. Na protestu povodom generalnog štrajka još jedna studentkinja udarena je kolima. 3 dana kasnije autokomanda je blokirana na 24 sata. Represija nad mirnim protestima sve je češće i intenzivnija. 28. januara u Novom Sadu batinaši su napali više studenata, a jednoj studentkinji slomljena je vilica. Pripreme za najveći protest u Novom Sadu su uveliko u toku, a pritisak na vlast je očigledan. Premijer Miloš Vučević podneo je ostavku. Pada vlada. Skoro sve državne visokoškolske ustanove stupile su u blokadu sa 4 osnovna zahteva. Objava celokupne dokumentacije koja se tiče rekonstruisanja železničke stanice u Novom Sadu, koja je trenutno nedostupna javnosti.
potvrda nadležnih organa o identitetu svih lica za koja postoji osnovana sumnja da su fizički napala studente i profesore, kao i pokretanje krivičnih postupaka protiv njih. Takođe zahtevamo razrešenje pomenutih lica ukoliko se pokaže da su ista javni funkcioneri. Odbacivanje krivičnih prijava protiv uhapšenih i privedenih studenata na protestima, kao i obustavu već pokrenutih krivičnih postupaka. Povećanje izdvojenih sredstava za državne fakultete u iznosu od 20%. Akcije 15-minutne tišine preplavile su Srbiju. Decembar je obeležio ogroman skup na slavi. Svetlo studentskog pokreta obasjalo je Srbiju, a nadležni organi još uvek spavaju. Studenti su lično uručili 1000 pisama Zagorki Dolovac, a vlast objavljivanjem nepotpune dokumentacije tvrdi da su zahtevi ispunjeni. Vladajući režim se bezuspešno trudi da ugasi svetlo koje otkriva korupciju u Srbiji. Jedna poruka polako je promenila sve. Svi u blokade. Pala je nadstrešnica železničke stanice u Novom Sadu. Utihnuo je jedan grad, jedna zemlja, jedan narod. 16 ljudi tragično je izgubilo svoje živote zbog nemara i korupcije vlasti. Još uvek nije utvrđena odgovornost lica koja su dozvolila da železnička stanica bude 2 puta otvorena bez upotrebne dozvole, niti ko je odgovoran za pad nadstrešnice u čiju je rekonstrukciju uložena ogromna suma novca. Ovo nije samo još jedna tragedija, ovo je zločin izazvan korupcijom. Iz urušenog društva mora ustati novo. 5. novembra održan je prvi veliki protest u Novom Sadu. Svi smo znali da ovo nije samo još jedan protest koji će biti zaboravljen. Bio je to početak nečeg većeg, početak isceljenja društva. 22. novembra miran skup posvećen žrtvama korupcije prekinut je nasiljem. Tokom odavanja poštene stradalima napadnuti su studenti Fakulteta dramskih umetnosti. 25. novembra oni ulaze u blokadu fakulteta sa zahtevima o procesuiranju odgovornih za napad, a ostalo je istorija. 1. novembra 2025. godine vraćamo se tamo gde je sve počelo. Koracima sećanja vraćamo se da obeležimo zločin i tragediju koja je promenila sve. Prekretnicu našeg društva.